ljepim i opremu kad moramo istovarac. Istovarac. Pravi bendovi imaju one rodije i ono. A mi... Pa ko bi hranio još rodije? Mi govno imamo. Ovdje, znači, ćemo, ćemo ga ovako, a? Dobro, ovdje. Ajde, strpala. Čekaj, da je ovaj nam je dio opreme onako bitan. Makedonija! Mi smo Dubioza kolektiv. Vidimo se u Probištip Aqua Park Festival 28. augusta. Sve gledamo! Nije ovo tu. Treba bubanj donijeti. E, ovo je...